Na današnjoj sednici Veća opštine Babušnica usvojen je nacrt odluke o budžetu za narednu godinu. Budžet za 2020. godinu iznosio je 536 miliona, od toga je ukupni prihodi 405 miliona dinara, a ostvarenje budžeta je 70%. Budžet za 2021. godinu ukupno iznosio je rashodi 809 miliona dinara, od toga su prihodi 649 miliona, iz sopstvenih sredstava 411 miliona, donacije i ostali transferi 238 miliona i imat ćemo prenos sredstava 160 miliona iz prethodne godine. Prema rečima Ivane Stojičić, predsjednice opštine, planirana su povećanja u programu komunalne delatnosti, saobraćaja i infrastrukture, kao i značajna izdvajanja za sport i omladinu, poljoprivredu i ruralni razvoj, turizam, kulturu. Također, predviđena su sredstva za izradu projektno-tehničke dokumentacije za programe stanovanja i organizovanja prostornog planiranja. Vlasnici na program sanacije divljih deponija na teritoriju opštine Babušnice u vrednosti 430.000 dinara, a finansirajući se iz sredstava budžetskog fonda za zaštitu i unapređenje životne sredine opštine Babušnice za 2020. S obzirom da su pojedini gradovi prenamenili sredstva koje su planirana za proslavu nove godine, opština Babušnice nije imala ova sredstva, tako da smo izdvojili sredstva iz tekuće budžetske rezerve. 500.000 dinara koji će se dodeliti osobama koje boluju od teških bolesti, kao i osobama koje imaju konstantnu potrebu za odlazak na lečenje u zdravstveni centar van filijale Pirot. Formirana je komisija koja će po preporuci Centra za socijalni rad učiti ovu novčanu pomoć. Članovi Veća dali su saglasnost na program sanacije divljih deponija i na predlog o usmeravanju 500.000 dinara iz tekuće budžetske rezerve u humanitarne svrhe. Odluka o budžetu opštine Babušnica za narednu godinu biće pred odbornicima tamošnjeg parlamenta na sednici 18. decembra.